Najtraženiji bjegunac u BiH Edin Gačić, koji se sumnjiči za brutalno ubistvo pripadnika Federalne uprave policije Mahira Begića, te mještanina Podrašca Suoda Sultanića, ubijen je od strane pripadnika MUP-a kantona Sarajevo. Gačić je ubijen u obračunu sa policijom, a prilikom razmjene vatre jedan policajac je lakše ranjen, potvrdio je predsjednik vlade kantona Sarajevo Edin Forto. Ja se ovom prilikom želim zahvaliti svim policijskim službenicima koji su učestvovali i građanima koji su zadržali mirnoću, građanima koji su jednostavno nastavili sa svojim životima baš onako kako smo ih i mi zamolili. Ministar MUP-a kantona Sarajevo, Admir Katica, je rekao da Edin Gačić više nije sigurnosna pretnja. On je istakao da je ovo bila najmasovnija potraga u BiH. Urodila je plodom jer smo svi zaboravili na naše nadležnosti, predali se srcem i dušom u ovo. Presretan sam da smo završili. Želim iskazati zahvalnost građanima, svima koji su bili nama na usluzi, koji su davali razne informacije koje smo mi provjeravali. Dananoćno je vlada zasjedala. Želim im zahvaliti što imaju povjerenja i u Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i u vladu kantona Sarajevo, koja je uložila maksimalne napore kako bi ovim ljudima, našim hrabrim policijskim službenicima, ma mogu reći iz cijele Bosne i Hercegovine, ali evo posebno u ovom slučaju, pošto sam ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, a ovo je izvršila egzekuciju, odnosno izvršila ovaj zadatak. Policijski komesar Mevludin Halilović rekao je da je akcija krenula jutros. Naveo je da su od početka bili zatrpani mnogobrojnim informacijama, ali da su sinoć imali informaciju OSE koja je upućivala na to gdje se ubica nalazi. Pripremili smo zatvoreni plan da ne bi došlo do curenja informacije. Stezali smo obruč, osigurali smo čitav prostor, tako da nije bilo mogućnosti da se izvuče iz situacije, rekao je Halilović. Kom prilikom lice nije htjelo da se preda na poziv, kada je locirano na pozive policijskih službenika i došlo je do upotrebe vatrenog oružja od strane pripadnika policije, kojom prilikom je lišeno života navedeno lice. U razmjeni vatre koja je netom prije toga uslijedilo, lakše je povrijeđen policijski službenik uprave policije, radi se o okrznuću i on je u stabilnom stanju van životne opasnosti i trenutno se nalazi na terenu, povreda je zbrinuta. U toku su uviđajne radnje na prostoru mjesta izvršenja i realizacije ovog zadatka. Odluka o raspodjeli sredstava od nagrade koja je ponuđena za informacije o višestrukom ubici Edinu Gačiću trebalo bi da bude donesena nakon policijskog izvještaja. Premijer kantona Sarajevo Edin Forto podsjetio je da je za informacije koje bi dovele do hapšenja Gačića raspisana nagrada od 50.000 maraka. On se zahvalio svima koji su učestvovali u akciji pronalaska višestrukog ubice Edina Gačića. Mi ćemo sačekati policijski izvještaj i na osnovu toga ćemo razmotriti i odlučiti da li će biti uplaćena nagrada vezano za neku informaciju koja je vodila ka ovome rezultatu. Ali ako ne bude, mi ćemo se potruditi da ta sredstva budu raspoređena u skladu, tačnije vezano za ovaj slučaj. Podsjećamo, Gačić je bio u bijegu od prošlog ponedjeljka 4. februara, kada je u mjestu Podorašac kod Konjica ubio Suoda Sultanića, a sumnjiči se i da je u subotu 9. februara u Suhodolu kod Tarčina ubio i policajca Mahira Begića. Kod ubijenog Gačića je još uvijek nezvanično pronađen pištolj ubijenog Begića. Drago nam je svima. Eto. I da se ne po... Da ovih dana uplaši za svoju sigurnost. Jesam za porodicu, jesam za sve. Kad krenem ujutru na posao, razmišljam hoće li zlet, neće li. Eto je to. Neki su ga viđali ovdje, jeste li vi? Ne, ne. Pa nije ga nikad niko vidio. Ne vjerujem da je iko vidio, ali eto. Jeste li strahovali ovih dana? Pa nije bilo veselo. Kako ko? Kako ste se osjećali? Pa ja lično nisam se bojio. Mislim, ono, ja sam lepenc, pa sam malo i odvojen odavde. Neki su komšije čule, baš kad je to bilo, neki rafali tu. Kako je vama, je li vama sad lakše kad znate da je... Ma nisam se nešto ni bojio, ali bolje da se to riješi. Možete odahnuti, pa što ćete mirno spavati? O! Pa, koji svaku noć. U domu policije u Sarajevu danas je održana komemoracija Mahiru Begiću. Njegova porodica i prijatelji za njega su imali samo riječi hvale, ističući da je bio hrabar, častan i pošten policajac, ali i pravi prijatelj i uzor.